ni jednog novog ovisnika. Znači sad govorimo o činjenicama koje su dovele do sudske istine, koja je poslije objelodanjena kroz presudu, gdje nismo došli do podatka jednom novom ovisniku, recimo opojen drogi heroinu. Što je za nas bilo ovako jako dobro. Ali tu ima još jedna pozitivna stvar, napomenut ću u toj akciji, recimo tih 6 mjeseci koja je sprovedena, se došlo do tog, da kažem, glavnog izvršioca tog krivičnog djela, organizator, on je presuđen, ali nijedno ovlašt suđen lica nije na bilo koji način ostvarilo kontakta tim izvršiocima krivičnih djela i to je utvrđeno u toku tih 6 mjeseci, što je za nas ovako bilo jako pohvalno. U oktobru prošle godine, da pređemo sada na druge teme, u oktobru prošle godine ubijeni su Dalibor Furtula i Vladislav Pašalić. Predstavnici Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo u roku 24 časa sazvali su konferenciju za novinare na kojoj su rekli da su uspješno riješili ovaj slučaj ubistva. Sretko Furtula sam je priznao da je izvršio dvostruko ubistvo. Međutim, nešto kasnije, Sretko Furtula koji je priznao dakle da je izvršio to ubistvo, optužen je poslije samo za nedozvoljeno posjedovanje oružja. Kako je to moguće? Šta se zapravo u međuvremenu desilo? Da li je riječ o tome da Centar javne bezbjednosti Istočno Sarajevo nije dostavio valjane i validne dokaze? Ili o čemu je zapravo riječ? U oktobru mjesecu u selu Miješić, opština Pale, desilo se krivično djelo ubistva dva mlada čovjeka. Policija je tada izašla na lice mjesta, obavijestila dežurnog tužioca okružnog tužilaštva Istočno Sarajevo. Tu je došlo do određenih nesporazuma u radu sa tužilaštvom. Mi smo to krivično djelo iz policijskog ugla u potpunosti rasvijetli i sada čvrsto stojimo za tim. Jeste li prikupili dokaze? Mi sada čvrsto stojimo da smo uradili sve što smo mogli u tom trenutku i da je tada bilo sasvim dovoljno dokaza da tužilaštvo nastavi rad. Mislim da nije korektno u odnosu sa tužilaštvima da to komentarišem, jer tu postoji određenih unutrašnjih istraga koji su vezani za postupanje tužilaca u tom predmetu, tako da mislim da ne bi bilo korektno i prema Kancelariji Visokog sudskog tužilačkog savjeta koja utvrđuje da li je tu bilo eventualni povreda radnih dužnosti od strane tužilaca. Ali u svakom slučaju, vraćamo se na onu priču koju sam malo prije rekao, mislim da biste i vi i javnost trebali da insistirate na tome da povremeno obavite ovakve razgovore i emisije sa glavnim tužiocima ili njihovim potparolima i da možda njima uputite ovakva pitanja. Mi ćemo biti raspoređeni. To je veliki problem, oprostite, to je veliki problem. Dok službe tako prebacuju lopticu s jedne na drugu i ne žele da budu nekorektni jedni prema drugima, nažalost neko ispašta. Ja mislim da uopšte MUP ne prebacuje lopticu ni na koga. Ja koliko vidim u svim ovim emisijama vi imate goste iz MUP-a, ali niste iz drugih institucija obezbijedili goste. Tako da mi ne prebacujemo nikome lopticu. Mi se uvijek odazovemo vašem pozivu za učestvovanje, za informisanje javnosti, ali nisam siguran, ta jedna stolica je prazna, znači u svakom slučaju. Bilo bi dobro da niz ovih pitanja koja su vezana za taj događaj postavite i tužiocima, ukoliko oni budu smatrali, ja bi rado bio gost u vašoj emisiji tada. Istočno Sarajevo daleko prednjači po neriješenim ubistvima u Republici Srpskoj. U posljednjih 10 godina na području Istočnog Sarajeva desilo se 10 oružanih napada u kojima je ubijeno 14 ili čak 15 lica. 2002. godine ubijen je Risto Jugović. Željko Marković također 2002. godine, Željko Todorović sa suprugom 2004. godine. Ja sam sebi ovdje zapisala da nekog slučajno ne zaboravim, Milorad Todorović. Dvije kolateralne žrtve su se desile tom prilikom 2005. godine. Ratomir Spajić. To je na prostoru opštine, na prostoru kantona. Da. Ratomir Spajić 2006. godine, isto na području kantona Sarajevo. Srđan Đurić 2007. godine, Mladen Čeha i Marijana Kovačević 2007. godine, Boris Govedarica 2007. godine, Vladimir Mačar sa još dvije kolateralne žrtve 2008. godine. Ova ubistva nikada nisu rasvijetljena, niti su otkriveni počinioci. Što se radilo posljednjih godina s tim u vezi? Imate li informacije dokle se došlo u ovim istragama? Ima li nekakvih pomaka u nekom od ovih slučajeva? Ma niste u potpunosti u pravu tu. Nije se posljednjih godina nije da se nije ništa radilo, recimo konkretno... Ja nisam rekla da se nije ništa radilo. Da, teško ubistvo gospodina Spajića je... Pitam sam vas šta se radilo. Da, gospodina Spajića je rasvjetljeno i u prethodnoj godini izveštaj je počinjeno krivično djelo za konkretno neposrednog izvršioca, odnosno lice za koje postoje osnov sumnje da je izvršilo to teško ubistvo, je podnesen okružnom tužilaštvu u Istočnom Sarajevu. Nakon toga je za taj predmet vrlo brzo interesovanje pokazalo i tužilaštvo Bosne i Hercegovine, tako da se taj predmet sada nalazi u tužilaštvu Bosne i Hercegovine i to je jedan od predmeta koji je ovako sigurno značajan i koji će omogućiti da se napravi ozbiljni iskorak u rasvjetljavanju tih krivičnih djela. Samo rasvjetljavanje tog krivičnog djela u stvari pokazuje koji je to način i koje su to metode koje treba budu primjenjivane za rasvjetljavanje tih krivičnih djela. Znači nikakav populistički pristup od bilo kog
policijskog službenika koji bi omogućio jednu, da kažem, jedno populističko informisanje javnosti u smislu ja sam taj koji je to riješio, nije metod koji treba primjenjivati. Prije svega treba obezbijediti kvalitetnu saradnju sa svim policijskim agencijama na prostoru Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Treba obezbijediti kvalitetnu saradnju sa svim tužilaštvima na prostoru Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i regije, odnosno regiona. I samo takav pristup će omogućiti rasvjetljavanje tih krivičnih djela. Pored tog krivičnog djela, u dva krivična djela teška ubistva koja se desila na prostoru opštine Pale su napravljeni ozbiljni iskoraci i dostavljeni su dopune izvještaja o počinjenom krivičnom djelu za pojedince koji su neposredno, za koje postoji sumnja da su neposredno učestvovali u izvršenju tih krivičnih djela. Također postoje ozbiljni iskoraci u drugim predmetima. Vjerujemo da ćemo do kraja godine moći mnogo toga više reći, ali moram vam reći da ono što sam na početku rekao, da ćemo se informisati o svemu, ali da u određenoj fazi i zakon i naša suradnja sa tužilaštvom ne dozvoljava da o tome govorim. Rekao sam da određeni instituti, recimo kao ovaj što je omogućio rasvjetljavanje ovog krivičnog djela u vezi teškog ubistva Ratomira Spajića, a to je zaštita svjedoka, su isključivo u nadležnosti tužilaštva i suda, a mi smo njihov servis, tako da i ovom slučaju ili ovim slučajem ne bi mnogo govorio. Vjerujem da će ove metode koje podrazumijevaju tu kvalitetu saradnju sa tužilaštvima dovesti do rezultata rasvjetljavanja tih krivičnih djela. Hoće li se, gospodin Vasiljeviću, ikada saznati ko je ubio, a ko naručio ubistvo nekadašnjeg zamjenika načelnika Centra javne bezbednosti Istočno Sarajevo, gospodina Srđana Kneževića? Ja mislim da su sva ta ubistva imala rukopis mafijaških organizacija i da su one same po svojoj prirodi u to vrijeme vjerovatno imale ili težile da obezbijede sebi određenu zaštitu. Da li kroz financijsku moć, da li kroz iznudu, da li kroz ucjenu, da li kroz prijetnju, da li kroz određene veze sa licima iz javnog života. U svakom slučaju, protek vremena je veliki problem. I on će, kako vrijeme bude odmicalo, sve će biti teže riješiti ta krivična djela. Ali kao što vidite, i zakonodavac stalno iznalazi neke nove metode i načine da riješi te teške zločine. Tako da sam siguran da jedan od ovih novih instituta koji je ustanovljen u zakonu će jednog dana omogućiti da se ta krivična djela riješe. Ja nikome ne mogu obećati da ću riješiti ta krivična djela. Moj pristup nije takav da kažem da ću to sutra uraditi. Ja vam sigurno mogu obećati da će saradnja sa tužilaštvom Istočnom Sarajevu, sa tužilaštvom Bosne i Hercegovine, sa Državnom agencijom za istrage i zaštitu, sa specijalnim tužilaštvom Banja Luci, sa policijskim agencijama u regionu biti na najviše mogućem nivou. Centar javne bezbednosti Istočno Sarajevo na jedan određen način radi i na slučajevima ratnih zločina. Dostavili ste krajem prošlog mjeseca tužilaštvu BiH dopunu službenog izvještaja u vezi sa predmetom Dobrovoljačka. Tužilaštvu BiH dostavljen je spisak osoba koje su bile, kako se navodi, žrtve predmetnog zločina, a nisu dali izjave nadležnim organima BiH. Očekujete li neke pomake u istrazi u ovom slučaju? Odjeljenje za ratne zločine i borbu protiv ekstremizma i terorizma je u prethodnom periodu saradnje sa policijskim agencijama iz regiona došlo do novih podataka koji ukazuju da jedan broj lica koja su bile žrtve tog krivičnog djela uopšte nije do sada tretiran na koji način, odnosno od njih se nisu prikupljali izjave i dokaze s kojim su raspolagali, tako da se došlo do novih činjenica u tom predmetu koje su omogućile novu dopunu tog izveštaja o počinjenom krivičnom djelu, tako da sada mi očekujemo reakciju tužilaštva Bosne i Hercegovine. Vjerujemo da postoji dovoljno elemenata da se istraga nastavi. Mi ćemo učiniti sve da se i drugi dokazi i druga lica koja do sada nisu bila obuhvaćena ovom istragom pronađu, ispitaju trenutno. Znači danas, sutra se provode aktivnosti na ispitivanju pet svjedoka koji su druge, da kažem, nisu srpske nacionalnosti, koji daju kvalitetne činjenice i svjedočenja o zločinu Dobrovoljačkoj i vjerujemo da će tužilaštvo Bosne i Hercegovine naći snage i na osnovu ovoga pokrenuti istragu. Mi se nismo slagali. Zbog čega do sada nije mnogo urađeno u tom predmetu? Mi mislimo da je urađeno mnogo i naš stav je bio u potpunosti različito od stava tužioca postupajućeg koji je donio odluku o obustavljanju istrage. Mi smatramo da se radi o koloni koja je bila nenaoružana, o koloni koja je prije toga imala, čiji su predstavnici prije toga imali pregovore, odnosno sklopili usmeni ugovor, odnosno dogovor sa predstavnicima suprotne zaraćene strane. Tom ugovoru su garant bili predstavnici međunarodne zajednice, tako da se ta kolona kretala nenaoružana, nije imala cilj da se probija kroz neprijateljske položaje, već je
u shodu usmenom dogovoru imala namjeru da kao nenaoružana kolona prođe do druge teritorije. Taj ugovor, odnosno taj dogovor po međunarodnom krivičnom pravu se može smatrati ugovorom, je prekršen i mi smatramo da je upravo to suština tog zločina i da upravo postupajući tužilac u tom slučaju nije to uzeo obzir. Poznato nam je da u pojedinačnim pritužbama od oštećenih građana, odnosno članova porodica oštećenih, je takva forma pritužbe kad tužilaštvu išla i nije nam poznato kakva je do sada bila reakcija tužilaštva u tom predmetu, ali bez obzira kakva ona bude danas, sutra, MUP Republike Srpske i CEB Istočno Sarajevo će sigurno nastaviti prikupljati dokaze, činjenice i neće stati na rasvjetljavanju tih krivičnih djela, bez obzira šta ko o tome misli. I samo ću još jedno pitanje da vam postavim, gospodine Vasiljeviću. Mogu li građani Istočnog Sarajeva i građani ovog dijela Republike Srpske vjerovati svojoj policiji? Prije svega, ja mislim da građani Istočnog Sarajeva, građani Republike Srpske treba da budu srećni što imamo svoju policiju. Ja mislim da je MUP Republike Srpske garant bezbjednosti građanima Republike Srpske. MUP Republike Srpske i CEB Istočno Sarajevo kao njegova osnovna organizacija sreću se sa svim onim problemima sa kojima se sreće naše društvo. Naša policija je jednako dobra ili jednako loša kako je naše društvo. Mi činimo, svakodnevno ulažemo napore da budemo što bolji. Ono što je sigurno da na prostoru Istočnog Sarajeva sada nema toliko opasnih organizovanih kriminalnih grupa kao što je postao u nekom prethodnom periodu, što ne znači da se ne može desiti neko teško krivično djelo. Ali sam siguran da građani mogu da budu srećni zbog toga što postoji MUP Republike Srpske i siguran sam da će u narednom periodu uspjeti da se izbori sa svim ovim problemima o kojima smo pričali. Gospodine Vasiljeviću, bilo mi je zaista čast i zadovoljstvo da razgovaram večeras. Hvala i vama. Poštovani gledalci, sa nama večeras pod lupom bio gospodin Radenko Vasiljević, načelnik Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo. Budite sa nama ponovo za 7 dana. Tu smo sa novim pričama, novim gostima i novim temama. Laku noć i prijatno.